A prethodnog vikenda u Subotici je održan 6. kup Srbije u mini fudbalu na kojem smo dobili državnog šampiona. On će našu zemlju predstavljati ovog novembra na Evropskom prvenstvu u Slovačkoj. Na 6. kupu Srbije u minifudbalu nastupilo je 12 najboljih ekipa iz 6 gradova. Timovi iz Novog Sada, Čačka, Šapca, Kragujevca i Beograda nastupali su i do sada, a od ove godine pridružile su se najkvalitetnije ekipe iz Subotice, grada koji je prvi put bio domaćin završnog turnira. Mi smo prezadovoljni. Subotica kao nova članica u našoj minifudbal familiji pokazala je kao dobar organizator ovog turnira. Vidjeli ste prepune tribine, prelep fudbal, praznik fudbala, znači minifudbala u Srbiji. Bio je to najkvalitetniji turnir do sada, s obzirom na to da su prvi put pravo nastupa imali i igrači iz prve futsal lige. Od samog početka takmičenja ekipa Hidrobaze iz Beograda, predvođena legendama malog fudbala Nikolom Rnićem i Markom Perićem, došla je do finala primivši samo jedan pogodak. U ekipi Hidrobaze nastupili su i sadašnji futsal reprezentativci Jovan Lazarević, Jakov Vulić i Strahinja Petrov. Sigurno da je ovo prelepa stvar i za srpski mini fudbal, i za Suboticu, i za razvoj sporta, prava promocija, i mislim da ovo treba da bude samo jedan veliki marketing za ovaj sljedeći turnir. Igrači BZC RTV-a koji su prošle godine osvojili i memorijalni turnir RTS-a Igremo za 16, predvođeni Guberinićem, Celinom i Tomčićem, momcima koji su nosili dres reprezentacije Srbije i na svetskom i na evropskom prvenstvu, gde su 2018. zauzeli 5. mesto u Evropi, došli su zasluženo do finala, u kojem je viđena velika drama. Posle regularnih 40 minuta rezultat je bio 1:1. Beograđani su poveli predivnim golom Lazarevića, dok je izjednačenje Novosađanima doneo Strahinja Ilić. Posle uzbudljive penal serije slavio je BZC RTV iz Novog Sada i tako osvojio 3. titulu za redom. Svake godine je sve bolje i bolje. Evo, videli ste finale, videli ste koliko je bilo ovde dobri igrača, koliko je bilo reprezentativaca. Mislim da gledaoci nisu mogli da poželaju bolju predstavu za završnicu. 3. mesto na turniru pripalo je ekipi El Maestra iz Beograda, dok je u biznis kupu slavio Devo tim iz Novog Sada. BZC RTV će kao šampion ponovo predstavljati Srbiju na Evropskom prvenstvu u Slovačkoj ovog novembra. Mi očekujemo da opet odemo korak više, da to 5. mesto, da kažem, poboljšamo i da odemo u polufinale, a posle sve moguće. Veselin Guberinić proglašen je za najboljeg igrača Srbije u 2020. godini, dok je najbolji strelac takmičenja Jovan Lazarević. Za najboljeg golmana izabran je Bojan Petrović iz ekipe El Maestro.